Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio danas u Žabarima da će se država boriti za opstanak malih mesta i sela u Srbiji i rađanje više dece, jer bez toga nema opstanka Srbije. Vučić je u obraćanju građanima tokom obilaska radova na izgradnji stambenog objekta za izbegle i raseljena lica iz Bosne i Hercegovine u Žabarima rekao da će država uložiti 1,1 milion evra za izgradnju doma zdravlja u Žabarima i dao nalog da se odmah počne sa realizacijom tog projekta. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević i gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić su povodom obeležavanja dana sećanja na početak Drugog svetskog rata u Jugoslaviji 6. april 1941. godine položili vence u aleji stradalih u bombardovanju Beograda. Đorđević je rekao da je Srbija uvek bila antifašistička zemlja i da će se sa svim snagama boriti protiv svakog oblika fašizma. Mi danas, na današnji dan, odajemo počast svim tim nevinim žrtvama fašističkog režima 1941. koje je sebi uzeo za pravo da oduzme nevine žrtve. Mi danas želimo da pošaljemo jasnu poruku da je Srbija i tada i sada antifašistička zemlja, da Srbija i tada i sada će se svim snagama boriti protiv svih oblika fašizma. Nažalost, danas imamo opet povremeno momente kada se u našoj zemlji javljaju pojedinci koji na neke fašističke načine i fašističkim metodama pokušavaju da nešto promene, ali Srbija je uvek bila antifašistička, Srbija je uvek bila na pravoj strani, Srbija je danas na pravoj strani i Srbija će iskoreniti svaki oblik fašizma. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić je rekao da je tokom svoje burne istorije Beograd mnogo puta bio bombardovan, istakao da je pre tačno 78 godina rano ujutro počelo jedno od najvećih razaranja prestonice. Ja samo želim da kažem da je velika čast i velika, da sam vrlo ponosan da ispred Beograđana danas položim venac nevinim žrtvama koje su položile svoje živote 6. aprila i da još jednom podsjetim sve, ceo svet, građane Evrope, Srbije, Beograda, da agresija nikad nikome ništa nije donela dobro i da se moramo osjećati da nam se ovakve stvari nikada ne ponove i nikome na svetu. Poslednja u nizu tribina na temu sekte i narkomanija roditelji na prvoj liniji zaštite održana je u Beloj zgradi u Staroj Pazovi. Predavači su bili Zoran Luković, religiolog i član Evropske federacije za praćanje sekti, i Lambe Đorelijevski, specijalni pedagog defektolog i nekadašnji šef odseka za suzbijanje narkomanije MUP-a. Time je uspešno završen ciklus od 8 tribina koje su se održale u svim naseljima opštine Stara Pazova u organizaciji Crvenog krsta. U predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima održana je akreditovana konferencija Građenje kvaliteta kroz integrisano iskustvo u programu Erasmus+, koja je okupila preko 100 učesnika iz predškolskih ustanova iz cele Srbije. Gosti na konferenciji kao predavači uz domaćina bile su predškolske ustanove iz Čačka, Beograda, Novog Sada i Bačkog Petrovca. Konferenciju je otvorio i ispratio načelnik Željko Šolaja ispred lokalne samouprave, a govorila je i predsednica Saveta roditelja Ivana Dragić o promenama i kvalitetu rada u vrtiću. Sutra će u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki biti održano opštinsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Organizator ovog tradicionalnog takmičenja je Automoto Savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstva unutrašnjih poslova. Ove godine prijavilo se 84 učenika iz svih 9 osnovnih škola sa teritorije opštine. Takmičenje počinje u 13 časova. Manifestacija Zlatni kotlić održat će se sutra 7. aprila ispred Lovačkog doma u Surduku. Cilj manifestacije je gastronomija, negovanje tradicije, običaje, kultura ovog podneblja, kao i unapređenje ekonomske i rodne ravnopravnosti žena u ruralnoj sredini. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe počinje u 12 časova. U najavi je i bogat kulturno-umetnički program, žigosanje konja, pravljenje posnih štrudli i izložba ručnih radova. Organizator je mesna zajednica Surduka, a suorganizator je Udruženje građana Jefimija iz Surduka. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova.
Izložba slika Milice Nikolčić bit će otvorena u galeriji Mira Brtka u ponedeljak 8. aprila sa početkom u 19 časova. Milica je poznata ovdašnjoj publici jer je pre skoro 5 godina kao studentkinja slikarstva izlagala u Novopazovačkoj galeriji. To je bila i njena prva samostalna izložba. Proslavljeni srpski košarkaš Vlade Divac biće ove godine izabran u kuću slavnih u Springfieldu, objavio je novinar ESPN-a Adrian Vojnarovski, koji je dobro upućen u košarkaška dešavanja u SAD-u. Divac će postati četvrti Srbin u kući slavnih posle profesora Aleksandra Nikolića, Bore Stankovića i Dražena Dalipagića. Postepeno naoblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima koje će prvo zahvatiti zapadne i južne krajeve, do kraja sutrašnjeg dana proširit će se i na ostatak Srbije. Vetar slab i umeren u košavskom području, jaka uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviša od 17 do 22 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.